pod nazivom Novine Serbske iz carstvujućeg grada Vijene u avgustu 1813. objavljen je prvi broj dnevnog lista štampanog na srpskom jeziku. Od januara 1834. ove novine počinju da izlaze u Kragujevcu. Njihov osnivač i urednik bio je Dimitrije Davidović, koji se danas smatra ocem srpskog novinarstva. Davidović je bio i diplomata, državnik i prosvetitelj, a ostaće upamćen i kao pisac Sretenjskog ustava koji je postavio temelje moderne Srbije. S obzirom da se naredne godine navršava dva veka od osnivanja prvih srpskih novina, ali i 175 godina od smrti njihovog tvorca, Skupština grada je donela odluku da se 2013. u Kragujevcu proglasi godinom Dimitrija Davidovića i modernog novinarstva. Pored značajnih jubileja, ova odluka uporište ima i u aktualnom trenutku, odnosno u očekivanju sprovođenja medijske strategije. Kragujevac, kao zavičaj moderne Srbije, koji svojom istorijom štampe, svojom borbom za slobodu javnog informisanja to zavređuje, želi da pomogne jednu nacionalno važnu akciju, unapređivanje sistema javnog informisanja u Srbiji, sa svešću da je to od vitalnog značaja za demokratiju. Milenić napominje da je i grad Kragujevac prepoznao svoj interes u sprovođenju medijske strategije, jer ona predviđa osnivanje 6 regionalnih javnih servisa. Lokalna samouprava je odavno podržavala kragujevačku inicijativu, koja je uspela da bude ugrađena u tekst ove strategije, nastavit će da je podržava i sa ciljem implementacije u društvenoj realnosti. Za te je namene, to ste videli u odluci o budžetu grada Kragujevca za naredne godine, opredeljen i jedan iznos sredstava za opremanje prostora u okviru Kneževog arsenala u kojem će se adekvatno dalje moći razvijati radio televizija Kragujevac kao regionalni javni servis Šumadije. Predsednik Skupštine grada je naglasio da bi realizacija tog plana predstavljala doprinos ovog naraštaja vrednostima koje prestoni Kragujevac, Sretenjski ustav i ličnost Dimitrija Davidovića trajno predstavljaju u srpskoj istoriji.